Želim da naglasim da je turistička organizacija opštine Knjaževac još jednom pokazala da je izuzetno spremno nastupila na 39. Međunarodnom sajmu turizma koji se ovih dana održava u Beogradu. Turistička organizacija opštine Knjaževac je na današnjoj promociji, to jest na štandu turističke organizacije, pokazala jedan deo ponude koju može opština Knjaževac da ponudi svojim gostima, to jest posetiocima. Ovom prilikom želim da pozovem sve one koji nisu posetili opštinu Knjaževac da to sa zadovoljstvom učine, jer će sa sobom poneti nezaboravne trenutke.